Rezultujući spoljašnje i rezultujući unutrašnje sile koja dejstvuje na datu i tu tačku. Znači, proizvod mase i ubrzanja i jednu zbiru vektora i spoljašnjih i unutrašnjih sila. A u tom slučaju, znači, za ukupan materijalni sistem, znači za svih n tačaka koji čine naš materijalni sistem, šta trebamo u stvari da uradimo? Da sumiramo ove jednačine po svim tačkama sistema, pa da imamo sa lijeve strane sumu proizvoda masa i ubrzanja, a sa desne strane jednakosti imat ćemo sume sila koje dejstvuju na dati sistem i tu spoljašnjih i unutrašnjih. I hajmo se sad prisjetiti one karakteristike materijalnog sistema koju smo spomenuli kada smo imali uvodno predavanje materijalni sistem. Rekli smo da je za neizmjenljivi materijalni sistem, znači karakteristično to da je glavni vektor unutrašnjih sila jednak nuli. Pa prema tome, u ovom slučaju, znači ova suma svih unutrašnjih sila materijalnog sistema bit će nula, što znači da će naša jednačina se u stvari svesti na ovaj ovdje izraz. A onda se prisjetimo da je položaj središta masa sistema i označili smo ga kao tačku C, bio određen ovim izrazom, znači vektor položaja tačke C kao središta masa može se odrediti količnikom sume proizvoda masa i vektora položaja svake pojedinačne tačke i ove ukupne mase i sistema. Znači, ovom jednačinom mi u stvari određujemo položaj tačke C kao središta masa, odnosno centra inercije ovog našeg sistema. Prvim i drugim deriviranjem ovog izraza po vremenu dobit ćemo u stvari da je, znači, prvi izvod ova jednačina, a drugi izvod ova ovdje jednačina. Odnosno, ukoliko drugi izvod vektora položaja i te tačke sistema zabilježimo kao ubrzanje date tačke, kao ubrzanje A, onda je očigledno da data suma proizvoda masa i ubrzanja i tih tačaka sistema nije ništa drugo nego proizvod ukupne mase sistema i ubrzanja, evo da ne pišem sa dvije tačke, nego ubrzanje tačke C kao središta masa. Šta u stvari dobijamo ako se sad vratimo u ovu ovdje jednačinu? Da je izraz s lijeve strane ništa drugo nego proizvod mase sistema i ubrzanja centre mase koji je u stvari jednak vektorskom zbiru svih spoljašnjih sila koje dejstvuju na naš sistem i koju možemo označiti i kao glavni vektor spoljašnjih sila. I ova vektorska jednačina upravo iskazuje zakon kretanja središta masa materijalnog sistema. Znači, ova vektorska jednačina iskazuje zakon kretanja i šta u stvari kaže ovaj zakon? Da će se središte masa ili centar inercije kretati kao tačka u koju smo koncentrisali ukupnu masu sistema i na koju dejstvuje glavni vektor spoljašnjih sila, znači svih spoljašnjih sila koje dejstvuju na naš materijalni sistem.
Znači, tačka C se kreće, znači centar C se kreće kao tačka koja nosi ukupnu masu sistema i na koju dejstvuje dati glavni vektor spoljašnjih sila. I u ovom slučaju važi ona varijanta, jeli, analize zakona za koju je glavni vektor spoljašnjih sila jednak nuli. Znači, nekada naš materijalni sistem dejstvuje upravo takav sistem sila da će njihova vektorska suma, odnosno glavni vektor, biti jednak nuli. Ukoliko je u pitanju takav materijalni sistem, šta u stvari dobijamo iz gornje jednačine? Dobijamo da će proizvod mase i ubrzanja centra mase datog sistema biti nula, odnosno da je brzina kojom se kreće centar mase konstantna. Šta bi to u stvari dalje značilo? Ako je vektor brzine konstantan vektor, onda se ta tačka kreće ravnomjerno pravolinijski. Znači, u svakom trenutku vremena naša tačka C ima nepromjenljivu brzinu, znači brzina se ne mijenja. Tačka se kreće, znači, ravnomjerno pravolinijski pod uslovom da u početnom trenutku ima, jel tako, neku brzinu. Ako u početnom trenutku miruje, onda nećemo ni imati kretanje za ovakav sistem sila koji dejstvuje na tačku. I evo, ovim smo mi praktično definisali zakon kretanja središta masa materijalnog sistema. Sljedeći zakon je zakon količine kretanja. Zakon količine kretanja materijalnog sistema. Pa ćemo i u ovom slučaju najprije izdvojiti neku proizvoljnu i tu tačku, pa se podsjetiti da je količina kretanja materijalne tačke, te naše ite, definisana ovim proizvodom masa puta vektor ubrzanja. Znači, količina kretanja i te tačke sistema bit će ova ovdje vektorska veličina. A za ukupan sistem, znači za materijalni sistem, količina kretanja bit će određena vektorskim zbirom količina kretanja svih tačaka sistema. Znači, sumiramo ovaj gornji izraz. I šta sad možemo u stvari konstatovati ako se samo malo vratimo unazad pa pogledamo opet ove tri jednačine, odnosno jednačinu kojim definišemo položaj centra mase i izvode date jednačine kojim definišemo proizvod masi sistema i brzine centra mase i masi sistema i ubrzanja praktično ovog našeg centra C. Očigledno je li tako da je ova suma proizvoda masa i prvih izvoda vektora položaja koji nisu ništa drugo nego brzine i tih tačaka sistema upravo proizvod M, jel tako, VC, koji je jednak sumi iz MI, VI. Pa hajmo iskoristiti, znači ovdje da zapišemo da je data suma ništa drugo nego proizvod ukupne mase sistema i brzine tačke C kao središta masa, odnosno centra inercije sistema. Znači, za dati sistem, čemu je jednaka količina kretanja? Pa upravo vektorskom zbiru količina kretanja svih tačaka sistema, odnosno proizvodu mase i brzine kojom se kreće centar C, znači kojom se kreće središte masa datog sistema. A onda ćemo za ovako definisanu količinu kretanja napisati i zakon promjene količine kretanja. Za sistem u obliku da je izvod po vremenu količine kretanja sistema
u stvari izvod po vremenu proizvoda mase sistema i brzine središta masa, a budući da je masa sistema nepromjeljiva veličina, znači konstantna veličina, ovom deriviranju po vremenu podliježe samo brzina i taj izvod nije ništa drugo nego ubrzanje centra C, a znamo da je ovaj proizvod ništa drugo nego glavni vektor spoljašnjih sila koje dejstvuju na materijalni sistem. Znači, zakon količine kretanja materijalnog sistema, vidimo da ima matematički gledano potpuno isti oblik kakav je imao i za materijalnu tačku. Znači, nema nikakve razlike. Osim činjenice da govorimo o količini kretanja materijalnog sistema koja je određena ovim vektorskim zbirom. Znači, uočiti da je količina kretanja u ovom slučaju znači određena za čitav sistem. Dobro. I u ovom slučaju znači mogli bi opet konstatovati kao i prethodno, ako na naš materijalni sistem dejstvuje takav sistem spoljašnjih sila da je glavni vektor datog sistema sila nula, onda će naš materijalni sistem imati konstantnu količinu kretanja, a evo i da to zabilježimo, za glavni vektor spoljašnjih sila jednak nuli, ovaj izvod po vremenu je jednak nuli, odnosno količina kretanja je konstantna vektorska veličina. A pošto je količina kretanja konstantna vektorska veličina, definisana ovim proizvodom mase sistema i brzine centra mase, evo još jednom konstatacije da naš sistem u stvari vrši ravnomjerno pravolinijsko kretanje ovim konstantnim vektorom. Već slutite u nastavku kako će izgledati zakon momenta količine kretanja za materijalni sistem. Znači, idemo i to da definišemo. Zakon momenta količine kretanja materijalnog sistema. Pa opet podsjećanje, za i tu tačku sistema kinetički moment ili moment količine kretanja, rekli smo ravnopravno koristimo oba naziva, za znači kinetički moment računat u odnosu na neku nepokretnu tačku O, definisali smo vektorskim proizvodom vektora položaja date i te tačke u odnosu na nepokretni pol O i količine kretanja naše i te tačke. Znači, na ovaj način definišemo moment količine kretanja. Vektorski proizvod, vektora položaja i datog vektora količine kretanja. Za i tu tačku sistema znači važi ovaj ovdje izraz, a za ukupan sistem, ajde da navedemo, za sistem materijalnih tačaka ova veličina računata za nepokretni pol O bit će ništa drugo nego suma vektora momenata količina kretanja za sve tačke sistema ili da to zabilježimo ovim proizvodom. A sad u nastavku da pokažemo da možemo uspostaviti vezu između momenta količine kretanja računatog za proizvoljni pol O
i momenta količine kretanja računatog za upravo tačku C kao centar mase. Pa evo malo da to isprtimo i skicom. Znači, uzmimo sljedeću situaciju. Neka je ovaj naš nepokretni pol O ishodište Descartovog koordinatnog sistema, nepokretnog koordinatnog sistema, u odnosu na koji analiziramo kretanje ovog našeg materijalnog sistema. Evo neka, ovo neka granica sistema, pri čemu ćemo uzeti da sistem u stvari vrši složeno kretanje. Ali prije nego što pođemo išta da pišemo, da samo ovaj i taj podnaslov ubacimo, znači veza između momenta količine kretanja materijalnog sistema računatog za nepokretni pol O i momenta količine kretanja računatog za središte masa sistema C. Dobro, i evo sad sa ovim naslovom da se vratimo našoj skici, da analiziramo znači materijalni sistem sačinjen od nekih n tačaka. Neka je ovo ovdje ta tačka kao reprezent našeg sistema i neka ovaj naš materijalni sistem ima središte masa upravo u tački C u kojoj ćemo postaviti pokretni koordinatni sistem. Ajde samo malo da zbog vektora položaja da samo ja poziciju malo pomirim. Evo, ako ćemo raditi tačka C i ose pokretnog koordinatnog sistema x1, y1, z1 koji prolazi kroz tačku C. Dobro, pa ćemo reći da je položaj tačke C kao središta masa sistema u odnosu na nepokretni pol određen ovim ovdje vektorom položaja RC. Položaj i te tačke sistema određen vektorom položaja RI, a relativni položaj ove naše i te tačke u odnosu na središte masa neka bude ovaj vektor rho i. Znači, sistem se kreće složeno. Evo, znači, uzet ćemo složeno kretanje sistema, pa ćemo to složeno kretanje razložiti na translaciju i to zajedno sa ovim pokretnim koordinatnim sistemom pa da ga naznačimo C, X1, Y1, Z1. Znači, očigledno da je ishodište ovog našeg pokretnog sistema tačka C kao središte masa sistema. I ovo je ono naše prenosno kretanje.
za i tu tačku sistema, znači prenosno kretanje. A uz ovu translaciju sistema imamo i neko relativno kretanje tačaka sistema u odnosu na pokretni koordinatni sistem. Znači, relativno kretanje tačaka sistema u odnosu na pokretni koordinatni sistem. C, x1, y1, z1. Vratimo se uz ovu gornju konstataciju, mada je to već naučeno i mi to već znamo. Translacija sistema zajedno sa pokretnim koordinatnim sistemom, što je prenosno kretanje za naš materijalni sistem u odnosu na nepokretni sistem O, X, Y, Z. Znači, prenosno kretanje gledamo u odnosu na nepokretni sistem i to je upravo ova translacija. Dobro, zašto nam to treba? Pa da bi vektor položaja i te tačke sistema, slika je tako očigledno pokazuje, mogli definisati zbirom, vektorskim zbirom, vektora položaja centra inercije i ovog vektora relativnog položaja i te tačke u odnosu na centar C. A isto tako, brzinu i te tačke koja nam figuriše u izrazu za kinetički moment, u stvari moramo uzeti kao apsolutnu brzinu. Apsolutna brzina i te tačke sistema. Znači, apsolutna brzina. A šta smo naučili? Čemu je jednaka apsolutna brzina pri složenom kretanju tačke? Vektorskom zbiru, relativne i prenosne, je li tako? Pa prema tome, ta naša apsolutna brzina, evo da se podsjetimo ovdje da zabilježim relativna plus prenosna, ali ću prvo napisati prenosna pa relativna. Na ovaj način, šta je prenosna brzina u našem slučaju ako taj naš sistem vrši translatorno, je li tako, kretanje? Pa neće biti ništa drugo nego brzina kojom se kreću sve tačke sistema, pa i tačka C za koju smo vezali ovaj naš pokretni koordinatni sistem. Znači, kod translacije sve se tačke kreću na isti način u smislu da imaju iste vektore brzina i ubrzanja i opisuju iste putanje. Prema tome, kao prenosnu brzinu ćemo uzeti ovu brzinu centra sistema C, a relativnu brzinu i te tačke označiti na ovaj način, znači V i relativno, jer sve tačke izvode neko relativno kretanje u odnosu na ove naše pokretne koordinate. Dobro. I sa praktično ova dva izraza sada ćemo se vratiti u izraz koji definiše kinetički moment sistema u odnosu na pol O. Pa će ovaj naš izraz biti u stvari suma proizvoda, vektorskih proizvoda, pa umjesto vektora položaja i te tačke pišemo ovaj zbir RC plus rho i i to množimo sa proizvodom mase i ove apsolutne brzine tačke. Znači, imat ćemo mi, pa umjesto apsolutne brzine, ovaj zbir prenosne i relativne brzine i te tačke. Znači, ovakav izraz imamo. E sad, pošto je ovdje očigledno malo prostora, da bi razvili ovaj proizvod, a upravo ćemo tu nastavku raditi. Znači, množimo članove ove dvije zagrade po poznatom našem pravilu množenja.
hajmo redom. Šta imamo? Najprije hajmo pomnožiti RC sa ovim proizvodom M i VC. Pa ćemo onda imati proizvod RC, MI, VI relativno. Onda rho I vektorski sa MI, VC. I posljednji član šta množimo? Rho I, MI, VI relativno. I naravno svaka ova suma od 1 do n. I sad malo treba, jel tako, sređivati ovaj izraz. Pa hajmo prvo da uočimo, kad sumiramo jeli, neke vrijednosti, sve one koje ne podliježu sumiranju, znači nemaju ono oznaku ili od po čemu vršimo sumiranjem, mogu ispred, jel tako, znaka za sumu. Pa u prvom izrazu šta ćemo imati? RC vektorski sa VC što množi suma masa MI, gdje ide od 1 do n. Znači ovo možemo ovako da zabilježimo. A onda možemo u sljedećem članu da naznačimo vektor položaja tačke C, jeli, koji ne podliježe ovom sumiranju, kojeg vektorski množimo sa, pa hajmo ovdje da uočimo da ovu relativnu brzinu možemo zabilježiti kao izvod po vremenu ovog našeg relativnog vektora položaja. Znači, da ovo zabilježimo kao mi d rho I po dt, a onda, pošto je masa I te tačke nepromjenjiva veličina i ne podliježe deriviranju, ovaj praktično ovu oznaku za izvod, odnosno deriviranje, možemo izbaciti ispred sume. Tako da imamo d po dt sume od mi rho I. Evo vidimo, znači derivirat ćemo samo vektore položaja, ali ne i mase, jer su mase konstantne vrijednosti za svaku I tu tačku. Znači rho c, a ovaj član izraza deriviranje ispred sume i ovako da zabilježimo. Pa idemo na sljedeći. Šta ćemo ovdje da uradimo? Hajmo ovako. Znamo da ovaj skalar masu možemo u vektorskom proizvodu pridružiti bilo jednom, bilo je li tako drugom vektoru. Tako da masu možemo staviti i uz rho I na način da naša suma bude mi rho I vektorski sa vc, a da se ništa ne promijeni. I posljednji izraz, ako ga pogledamo, sve tri veličine i ostaće nam, jel tako, pod ovom sumom. Nećemo ih dirati. Evo i oznake za svaku od suma. Pa sad malo da se vratimo, jeli, skici koju imamo. Malo ovdje da izanaliziramo. Sam pokretni koordinatni sistem koji se kreće zajedno sa našim materijalnim sistemom i činjenicu da je tačka C kao centar inercije u stvari ishodište, jel tako, ovog našeg pokretnog koordinatnog sistema. Kako bi definisali položaj tačke C u odnosu na ovaj naš pokretni, jeli, koordinatni sistem, odnosno kako bi definisali položaj tačke C za sam materijalni sistem sačinjen od ovih naših n tačaka. Znači, imali bi izraz da je proizvod mase i vektora položaja, jel tako, tačke C kao središta masa, ništa drugo nego proizvod masa i vektora položaja svake tačke kojih ima i od 1 do n.
Znači, ona je naš opšti izraz za položaj središta masa sistema kojeg smo i ovdje koristili. To je ovaj, jel tako, izraz. Samo sad definišemo položaj tačke C u odnosu na ove pokretne koordinate i sama slika nam pokazuje da je u stvari koja vrijednost vektora položaja ako je sama tačka C ishodište koordinatnog sistema. Koliki je vektor rho ako kao i tu tačku uzmemo prvo tačku C? Pa nula, je li tako? Vektor položaja tačke C je nula jer je C ishodište koordinatnog sistema x1, y1, z1 u odnosu na koji definišemo položaj centra inercije ili središta masa C. Znači, vrijednost ovog vektora rho C kao vektora položaja tačke C je očigledno, je li tako, nula. Pa šta bi to onda značilo za ovaj naš izraz kojeg smo napisali? Da su ove sume u stvari, je li tako, jednake nuli. Pogledajmo, lijeva strana jednačina je nula, znači desna strana jednačina je nula. Vratimo se, gdje imamo te sume? Evo ih ovdje i evo je ovdje. Znači, nula, nula, zato što ovi izrazi definišu vektor rho koji definiše položaj tačke C u odnosu na naš pokretni koordinatni sistem. Tako da smo konačno kao veličinu kinetičkog momenta ovog našeg sistema u odnosu na nepokretnu tačku O dobili veličinu koja je određena. Pogledajmo na koji način. Šta nam je ova ovdje suma? Ništa drugo, je li tako, nego ukupna masa sistema. Pa imamo proizvod vektora položaja tačke C i šta je ova veličina MVC? Malo prije smo je definisali. Ništa drugo nego količina kretanja, je li tako, ovog našeg materijalnog sistema. I ostaje posljednji član kojeg možemo označiti. Pogledajmo sad kako. Šta ovdje imamo? Ako poredimo sa sad ga više nemam na tabli, ali izraza, ali evo, to je ovaj ovdje izraz. Ri vektorski sa MVVI. Moment količine kretanja računat u odnosu na nepokretni pol O. A šta bi bio ovo? Rho i vektorski sa mi, vi relativno. Ništa drugo nego moment količine kretanja sistema računat u odnosu na tačku C, pa ćemo dodati ovo oznaku R u smislu relativno, jer razmatramo relativno kretanje tačaka sistema u odnosu na pokretni koordinatni sistem. I evo ga, znači, naš izraz koji povezuje, šta smo rekli? Znači, veza između momenta količine kretanja sistema za nepokretnu tačku C i momenta količine kretanja sistema za centar inercije, odnosno središte masa sistema, tačku C. Pa možemo reći da će pri složenom kretanju našeg materijalnog sistema, sačinjenom od translacije sistema, materijalnog sistema, zajedno sa pokretnim koordinatnim sistemom koji prolazi kroz tačku C i relativnog kretanja tačaka sistema u odnosu na taj pokretni koordinatni sistem, kinetički moment ukupnog sistema u odnosu na nepokretnu tačku O biti zbir iz, šta bi ovo bio? Moment vektora količine kretanja tačke C, pa evo možemo ga ovako prikazati, MVC, nije ništa drugo nego količina kretanja našeg sistema. Vektorski proizvod između vektora položaja tačke C i količine kretanja K nije ništa drugo nego moment, je li tako? Moment vektora količine kretanja. I šta smo rekli da je ovaj član? Znači,
moment količine kretanja sistema računat u odnosu na tačku C kao ishodište ovog pokretnog sistema. Pa evo, možemo i da naznačimo. Ova veličina je moment količine kretanja materijalnog sistema u odnosu na tačku C, znači središte masa. A ovaj ovdje dio je moment vektora količine kretanja materijalnog sistema u odnosu na tačku O, koja je nepokretna tačka, ishodište Descartovog koordinatnog sistema. I da zaokružimo praktično ovu lekciju time što ćemo naznačiti i zakon sad promjene momenta količine kretanja za nepokretni pol O. Znači, imamo ovako. Za i tu tačku imali smo da je izvod po vremenu momenta količine kretanja u odnosu na nepokretnu tačku O, znači za i tu tačku sistema, sam zakon je oblika sljedećeg. Znači, izvod po vremenu momenta količine kretanja, šta nam figuriše s desne strane jednačine? Koja to veličina sile je uključena u ovaj zakon? Pa moment sile u odnosu na istu nepokretnu tačku O, pri čemu za onu izdvojenu tačku sistema mi ćemo imati i moment glavnog vektora spoljašnjih ili ukupnog vektora spoljašnjih sila, ali isto tako i unutrašnjih, jer razmatramo izdvojeno i tu tačku sistema. A onda kažemo, ako ovo važi za i tu tačku, sad prelazimo na ukupan sistem na način da ćemo sumirati za sistem tačaka. Naša jednačina će postati ova suma izvoda koja će sa desne strane biti suma momenata u odnosu na nepokretni pol O spoljašnjih i suma momenata u odnosu na pol O unutrašnjih sila. Znači, momenti spoljašnjih i unutrašnjih sila. Pri čemu, hajmo se opet podsjetiti one osobine materijalnog sistema, tačnije unutrašnjih sila, uz činjenicu da je glavni vektor sila jednak nuli i glavni moment unutrašnjih sila također je jednak nuli, pa nam ova posljednja suma praktično otpada. A ovdje možemo naznačiti izraz za izvod i ispred sume, pa imati izvod po vremenu sume vektora momenata količine kretanja za naš sistem je upravo jednak sumi momenata spoljašnjih sila u odnosu na istu nepokretnu tačku O za koju računamo i kinetički moment. I konačno, suma kinetičkih momenata po svim tačkama sistema nije ništa drugo nego onaj ukupni kinetički moment sistema. Tako da naš izraz postaje ovakav i kažemo da je izvod po vremenu vektora kinetičkog momenta materijalnog sistema računat u odnosu na nepokretnu tačku O upravo jednak vektorskom zbiru momenata svih spoljašnjih sila koji dejstvuju na sistem računatog u odnosu na istu nepokretnu tačku O. Znači, upamtimo da je ovo kinetički moment sistema određen
vektorskim zbirom kinetičkih momenata svih pojedinih tačaka sistema. Tako da konačna forma, konačni matematički oblik ove jednačine, opet se ne razlikuje u odnosu na jednačinu koju smo imali za i tu tačku. Znači, potpuno isti oblik jednačine, vodimo računa o tom da je u pitanju sistem i kinetički moment sistema određena osobom. Dobro, evo, prvi čas završen, idemo na pauzu.